Tribina na temu vreme atomske tehnike i prašumske etike održana je u Gim teatru Knjaževačke gimnazije sa ciljem edukacije mladih o zavisnosti od modernih tehnologija, interneta i njihovoj zloupotrebi, kao i o zaštiti prava privatnosti na internetu. Organizator tribine je Društvo za srpsku duhovnu i biološku obnovu Istočnik u okviru projekta Mladi i iskušenja savremenog sveta. Na proteklim tribinama, od one početne Otići ili ostati sa profesorkom Jasminom Vujićim i kada smo pričali o porodici, prosto i kroz jedno i drugo predavanje provejavalo ovaj internet, tehnologija, mediji, uticaj medija na mlade, na porodice uopšte, udaljavanje ljudi u porodici, približavanje na drugom kontinentu, ali u porodici odaljujemo, otuđujemo i sve više mladi provode vreme pred ekranom. I zato smo današnjeg sagovornika zamolili da se uključi, u stvari on je i planiran u ovom projektu, a pošto se radi o internetu, evo, ova tribina će biti organizovan na malo drugačiji način, da koristimo te internet tehnologije u korisne svrhe, pa će biti i obraćanje na daljinu. Tako da ćemo na početku pogledati jedan film u kome je naš današnji sagovornik jedan od učesnika sa svim efektima koje film ima u sebi. Film se zove Igra s čipovima, a posle toga će se Aleksandar Arsenin iz Novog Sada uključiti preko video bima i odgovarati na pitanja učesnika ove tribine. Za četvrtak 17. decembar u Društvenom klubu Doma kulture od 19:00 zakazana je nova tribina u okviru ovog projekta. O ekonomskoj krizi i aktualnim problemima srpske porodice govorit će magistar Predrag Mitrović, magistar ekonomskih nauka i doktorand na Ekonomskom fakultetu u Nišu.